Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Bojan Živković, a vi pratite vesti televizije Jasenica za prvi radni dan tekuće sedmice. Kako su saopštili nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod u Palanci, situacija sa vodosnabdevanjem je znatno stabilnija i povoljnija nego što je to bio slučaj u prethodnom periodu. Dotok vode do postrojenja vodovoda je povećan nakon radova na revitalizaciji bunara, pa definitivno više nema dnevnih restrikcija u vodosnabdevanju. Primenjuju se i dalje noćne isključenja vode, ali u manjem obimu, u zavisnosti od potrošnje, okvirno od ponoći pa do 5 sati ujutru. Takođe, nadležni iz vodovoda kažu da imaju problema sa redovnim svakodnevnim pucanjima cevi na raznim lokacijama u Smederevskoj Palanci zbog dotrajale mreže, ali ekipe se trude da pravovremeno budu na terenu i rade na otklanjanju posledica. Takođe, radovi na zameni vodovodnih cevi na Trgu heroja u centru grada su i dalje u toku. Reč je o radovima, sredstvima Evropske unije i UNPD-a, a upravo se obavljaju na lokaciji gde su gubici vode bili najveći. U obrazovnim ustanovama na teritoriji opštine Smederevska Palanka obavljaju se završne pripreme pred početak nove školske godine koji je zakazan za 1. septembar. Popravni ispiti, zaostali maturski radovi, pripreme objekata i nastavnog osoblja za novu školsku godinu. Danas je zasedao i aktiv direktora palanačkih osnovnih i srednjih škola, a teme su bile uglavnom vezane za početak nove školske godine. Prelazimo na aktuelnosti i vesti iz opštine Velika Plana. Radovi na izvorištu u Trnovču u okviru donatorskog programa Evropske unije za fabriku vode teku predviđenom dinamikom. Stigla je oprema koja će biti ugrađena za funkcionisanje sistema. Početkom meseca završena je kompletna revitalizacija 19 bunara na izvorištu koji će nakon intervencije davati ukupno 120 sekundnih litara vode. U gradu se izvode istovremeno radovi na rekonstrukciji dotrajale mreže. A održana je i vanredna sednica Skupštine opštine Velika Plana. Razrešeno je dosadašnje i izabrano novo opštinsko rukovodstvo. Sada vladajuću koaliciju u Velikoj Plani čine Srpska napredna stranka, Demokratska stranka i Socijalistička partija Srbije. Umesto dosadašnjeg predsednika opštine Dejana Šulkića iz DSS-a, na tu funkciju imenovan je Igor Matković iz Srpske napredne stranke. Kako je saopštio Fond penzijsko-invalidskog osiguranja, sutra 25. augusta počinje isplata drugog dela julskih penzija za kategoriju zaposlenih. Isplata će se obavljati dostavom na kućne adrese, na šalterima banaka i pošta za korisnike koji penzije primaju putem tekućih računa. Iznos na čeku je nepromenjen u odnosu na prethodni. Prelazimo na informacije iz sporta. U drugom kolu Zonske fudbalske lige Grupa Dunav na gradskom stadionu u Smederevskoj Palanci odigran je komšijski derbi između domaće Jasenice 1911 iz Palanke i Morave iz Velike Plane. Palančani su ubedljivo triumfovali rezultatom 3:0. Dva gola za tim Jasenice postigao je Pandurović, a jednom se u strelce upisao Stefan Tufekđić. Nakon ovog kola Jasenica je deveta sa 3 osvojena boda, dok je Morava na 13. poziciji sa 1 bodom. Fudbaleri Karađorđa i Topole pretrpeli su i drugi poraz u Srpskoj fudbalskoj ligi Grupa Zapad. U drugom kolu na prvenstvenoj premijeri pred domaćim navijačima u Topoli Karađorđe, Šumadija iz Aranđelovca 0:2. A u Glibovcu je održan tradicionalni memorijalni fudbalski turnir u znak sećanja na trojicu istaknutih fudbalera i ličnosti koje su prerano preminuli. Na ovom turniru učestvovalo je ukupno 6 ekipa u kategoriji veterana, a turnir je održan 3. put za redom pod nazivom Memorial Dote Čale i Šaronja. Za razliku od prethodnog perioda, ove sedmice, kažu meteorolozi, očekuje nas znatno prijatnije, toplije vreme, vraća nam se pravo leto. Maksimalne temperature biće oko 30 stepeni, a to vreme prognozira se za sutra i za naredne dane. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica za ponedeljak 24. avgust. Hvala vam na pažnji i poverenju.